أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa Kur'anom, koji nas je počastio sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. On je taj koji je samo jedan dio svoje milosti od stotinu dijelova za dunjaluk dao, a 99 dijelova te milosti ostavio za budući svijet. Pa zamislite, braćo i sestre, kolika je Allahova milost kada je samo jedan dio te milosti Kur'an i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Salavat i selam njegovu časnom poslaniku, miljeniku, našem učitelju Rasulullahu, koji nas je naučio da najbolji i najispravniji put kojim se ide do dženneta jeste put znanja. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, zaista je nemoguće da insan se ne osvrne na neki od ovih kuranskih ajeta koji smo sada čuli, jer Allah nam je objavio Kur'an kako bi nas usrećio, kako bi što manje tuge u srcima našim bilo. Kaže Allah dželešanuhu u jednom ajetu: Taha ma enzelna alejke al-Kur'an li teška. O Muhammede, mi ti ne objavljujemo Kur'an da ti bude teško. Analogno tome, mi ti objavljujemo Kur'an da ti bude lahko. I zato onaj ko hoće da sebi olakša u ovom dunjaličkom životu, u izazovima kroz koje i ne ilazi, neka se druži sa Allahovom knjigom. Jedna od stvari ovdje, u ovom ajetu kojeg smo sada čuli, jeste da nas Allah podsjeća, i zaista to ideal treba da bude i moj i tvoj. Nije ga lako postići, ali Allah dželešanuhu od vjernika ne traži da to ostvari, nego da umre nastojeći da to ostvari. Kul inna salati wa nusuki wa mahjaje wa memati lillahi rabbil alemin. Zaista, moj namaz, moji obredi, moj život i moja smrt, sve to Allahu pripada, sve je to radi Allah. Dakle, gospodar podsjeća ovdje sve nas da svaki korak u našem životu, svako djelo koje učinimo, svako slovo koje napišemo, svaki uzdah koji u životu iz naših grudi i krene, treba radi Allaha da bude. Je li lahko ostvariti? Nije lahko ostvariti. Je li tvoj moj cilj? To je tvoj moj cilj. I zato se prije toga kaže: Kul inani hedani rabbi ila sirati mustaqim. Uputio me moj gospodar pravim putem. Braćo i sestre, nas Allah dželešanuhu zadužuje da mi idemo pravim putem. Ko je jedini koji je došao do vrhunca tog pravog puta? Onaj čije hadise mi čitamo ovdje. Muhammed sallallahu alaihi sallam. I zato Kur'an i Kerim kaže, kad govori o Resulullahu: Inneke leminel murselin ala sirati mustaqim. Ti si od poslanika. Ti si ala sirati mustaqim, ti si na vrhuncu pravoga puta. Nema dalje, nema ljepše paradigme, nema ljepšeg načina života dok je neko na prolaznom dunjalku, od tvog načina života. Ala sirati mustaqim za Rasulullaha sallallahu alaihi sallam. On je na vrhuncu. A šta mi učimo svakoga dana? Ihdine sirati mustaqim. Allah, daj da idemo pravim putem. Mi nikad nećemo umisliti sve pa kazati mi smo došli do vrhunca pravog puta. Ili ne daj Bože odustati od toga. Ali tvoja je moja dova: ihdina siratal mustaqim. De da idemo tim putem. De da se trudimo, gospodar, da tim putem ustrajemo. I zato, znajte, braćo i sestre, cilj tvoj i moj treba da bude da svaki korak u životu kojeg uradiš, svaka riječ koju kažeš, bilo svaki posjet tvog života, radi Allaha da bude. Hoćemo to ostvariti, nećemo, Allah najbolje zna. Ali ne smijemo sebi dopustiti da od tog puta odustanemo. Ja molim gospodara da nas počesti, ako Boga, da na tom putu ustrajemo i da ona ko Boga bude zadovoljna sa nama i da nam ona ko Boga podari snage na tom putu. Amin. Prvo ćemo sada dovu i Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitam redan, lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do poglavlja u zbirci imama Buhari, gdje nam je sakupio sve sahih hadise. I opet iznova se sjetim koliki je to hizmet i doprinos ummetu bio, braću i sestri. Ja sam često znao kazati: zamislite da dođe Rasulullah sallallahu alaihi sallam danas među nas i da te pita, i prvo da vidi kako vrijeme provodiš. Sigurno promijenio nešto.
sigurno bi nešto promijenio. Jer i ti ja znamo svoje slabosti. A da treba da bude s tobom 2-3 dana, hevtu da bude s tobom. Promijenio bi sigurno nešto. Da vidite društvo u kojem se družiš. I ljudi s kojima, i teme koje potičeš u svom društvu. Promijenili bi sigurno svi nešto. I da te pita koje dijelom ti hoćeš umetu da pomogneš. Kojim dijelom ti umet pomažiš? Šta bi mu da kažeš? Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, braću i sestri, za sebe ostavio zbirku koju je nastojao da saberi vjerodostojan govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dan danas se ta njegova knjiga čita. I do sudnjeg dana će se čitati. Za svaki harf iz ove njegove zbirke, ako bude njemu ide nagrada. Koje djelo bi ti i ja dali Allahovom poslaniku? I šta bi promijenili? E to što bi tad odgovorili sebi, da odmah probam da promijenimo. Jer Allah dželešanuhu zna za nas. Allah nas vidi. Došli smo do poglavlja koje glasi Bab men šeka imamehu idha tawale. Poglavlje o onome ko se potuži na svoga imama kada oduži sa namazom. Vjerujte, ne upalo mi ovo dok smo sad klanjali, rekao, deda, ja ovo skratim, da ne bude da sad jedno čitam, a drugo da, hajde, rekao, što kraće, pa da mi ne bi rekao, dugo ovaj učinje. Interesantno, braće i sestre, ovdje se spominje, dakle, u samom naslovu poglavlja ima Buharija dopušta da se džematlija žali na svoga imama. Subhana, pazi, koliko si važan kod Allaha, Đelešana, koliko ti u islamu imaš važnost jednu. Svaki insan je bitan, ali sad ćete vidjeti na koji način se čovjek treba žaliti. Kroz instituciju, naravno, institucionalno. Da se riješi problem. Ovaj će se čovjek požaliti kome? Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Nije ga ogovarao na sjelima. Nije pričao o njemu na društvenim mrežama. Nego cilj mi je da riješim problem. I kome se obraćam? Onome koga je postavio tu. Tako se problemi rješavaju. A najlakše je biti heroj tamo gdje nemaš odgovornosti. I najlakše je pričati tamo gdje te niko ništa neće sankcionisati. Ako ti je cilj da riješiš problem, da ga riješi na način koji će dovesti do rješavanja, u najmanju ruku da se dovede, da se priča o njem tamo gdje treba da se priča. To je da sahaba učimo, braću i sestri. Inače, ova riječ šeka, žaliti se, u Kur'anu se spominje, ja to spominjem ovako, kad dođemo do ovog pojma, jedan princip važan, braću i sestre, šeka, žaliti se. Pitao si mama Šafiju, kako si postigao takvu da ređu kod Allaha među ljudima, da ti Allah dao tako lijep ahlak, iman, ponašanje, tu, taj stepen. Znate što je kazao? Shvatio sam kritike ljudi ozbiljno. Znak zdravog srca kod tebe jeste da kad ti neko da savjet, uputi ti kritiku, ti to prihvatiš i više se obraduješ tome nego pohvali koju ti dadne možda nisi zaslužio. Znak licemjerstva je koji? Da želiš pohvale, da želiš lajkove, da želiš šerovanje, a da možda nisi to zaslužio kod gospodara svih svjetova. I da ti je to cilj samo po sebi. Ne istina, nego ti je cilj da ti budeš u centru pažnje. Svako zna svoj nijet, ali Allah najbolje zna naše nijete. Znak zdravog srca je da ti je draža kritika koja te popravlja, nego pohvala koja te uzdiže. Hvala sebe odgojiti. Zato kažu velikani, znate kad ćete biti Božji ljudi? Kad se budete ponašali poput dojenčeta. Njemu je sve jedno da li ga hvali ili ga kude. Zvano. Ne zna on mu. To je cilj sada. To je jedna dimenzija. A i druga dimenzija kod ovoga glagola, koju sam se sjetio, rekao sam, podijelit ću sa vama. Cilj je da shvatimo kritike ozbiljno. A sad druga stvar, kad mi kritikujemo drugi, kanalište to, braćo i sestre. Kanalište to. I u svojoj poroci, i na sjelima, i na društveni. Kanalište to. Zato što jedne prilike dolazi bratić jednog velikana po imenu Ahnef ibn Qais. I hoće da mu se žali sada na neke svoje probleme, da mu se žali na situacije koje... I poče, a ovaj Amidža bježi od njega, okreće glavu od njega. Pa drugi put mu dolazi Amidža, okreće glavu. Treći put kaže, sine, da ti kažem samo jednu stvar. Postoje dvije vrste ljudi u tvome životu. Postoje prijatelji i neprijatelji. Neprijateljima, ako se budeš previše žalio, samo ćeš ih još više obradovati. A prijateljima, ako se budeš previše žalio, u stvarima koje ti ne mogu pomoći, samo će se rastužiti jer se voli, jer im je teško zbog tebe. Žal se Allahu, gospodaru svih svjetova. I zato Jakub, alejhi selam, kaže, innema ešku bethi ve huzni ila Allah. Ja svoj jad, svoju tugu pred Allaha izlažim. I zato smo ovdje puno puta kazali, žalite se Allahu, ali se nikada nikome nemojte na Allaha požaliti. To je princip vjeri. Žali se Allahu, Želešanu. I na ljude, i na zulum, na iskru. Allahu se žali. Najljepše je na seđi, u samoći svoje sobi. Ali nikad se nikom na Allaha nemojte požaliti. Jer nema niko od stvorenja. Kad bi se svi udružili, svi drugo kad bi se udružili. Ne čine ti ni zehru dobra koliko ti tvoj gospodar dobra čini. A to vjernik treba da spozna. I zato vodite računa o fenomenu.
Ko se kome žali? Poglavlje koje govori o tome da se imam, odnosno džematlija, žali na svoga imama kad oduži sa namazom. Pa imam Buharija ovdje, ima jedan muallak hadis. Šta je muallak hadis? To je hadis koji imam Buharija navodi bez navođenja seneda tog hadisa. Ti se hadis kod imama Buharije prihvataju zato što su pronađeni njihovi izvorni senedi. Imam Buharija nijedan hadis nije uvrstio da nije imao vjerodostojan lanac prenosilaca. Pa kaže imam Buharija ovdje, وقale Ebu Usaid. Rekao je Ebu Usaid, jedan od ashaba čestitih, tawelte bina ja bunejje. Odužio si nam sa namazom, sinčiću moj. Ebu Usaid se žali, govori svome sinu, nakon što su klanjali namaz, kaže, sine, puno si nam klanjali, odužio si nam sa namazom. Subhano. Imamo sad, samo u ovom muallek hadisu, u ovoj kratkoj izvojnoj predaj, imamo poukad u sabaha da pričamo. Prva stvar, braću i sestre, je to što otac svoga sina, sad ima razilaženje, neki kažu, nije iz edeba, da sin ide ispred oca u mihrab ako su podjednakog znanja. A drugi kažu da je ovo bilo zato što je on klanjao, zadužen je bio, dakle postavljen kao imam džamije, pa je babo bio u tom džematu. Ali u svakom slučaju, kako god, pogledajte, otac i sin komuniciraju, braćo i sestre. Komunicirate sa svojom djecom. Majke i očevi, sa svojim sinovima, sa kćerkama. Braće, komunicirate što je moguće više. Vjerujte, jedna od stvari koja nam se uzima u ovom vremenu sada jeste da što manje pričamo jedni s drugima. Sve se to svelo na formalan razgovor. Makar jednom večerajte, ručajte, doručkujte zajedno, ali komunicirajte što je moguće više. To je sunnet Allahovog poslanika. Pa ako treba da se nešto i požališ na lijep način, kada sinčiću moj, nije ga kritikovao, nije ga ubio pojam, nego sinčiću moj, dugo si nam klanjao. Babo ne može da izdrži toliko. Babo je bolestan, bole ga noge i tako dalje. Komunicirajte sa svojim ukućanima. Allah im sebi to prvo govori. Svi imamo obaveze, svi imamo, i svi mislimo da je najpreće to tamo nešto da završimo. Jeste, moramo da radimo. Moramo da činimo dobra djela. Moramo da budemo raspoloženi. A zbog čega se desnom nogom ulazi u našu kuću? Pa zato što iza sebe sve probleme ostavljaš, sve izazove, sve poteškoće, sve nejasnoće, sve što te lomi i što te muči, iza sebe ostavljaš. Ulaziš desnom nogom i kao da sebi kažeš, gospodaru moj, daj mi bereketa u moju porodu sada. Daj mi bereketa u mome druženju sa ukućanima sada. Kažu praznike, vrhunac da je jedan čovjek, muškarac evo, ili žena, kako god okrenete, vrhunac da je neko postigo lijepo mjesto kod ukućana u svojoj kući. Kada čovjek izlazi iz kuće, kada dolazi kući otac, da praznik bude da, kad se raduje njemu ukućan njegov. Znaj da je dobar babo. Kad dolazi kući, da mu se raduje žena, da mu se raduju djeca. Tad znaš da je dobar. Čestit oca, čestit muž i tako dalje. A znaj da je loš i pokvaren, da nije uspio u svojoj misiji, i u svojoj ulozi oca, muža, kako god, kad se raduju i kad izlazi iz svoje kuće. Da nas gospodar počasti ako boda, da budemo od onih koji uvijek dobro donose, a odnose ono što nije dobro. 704. hadis glasi ovako. Hadethena Muhammed ibn Yusuf, hadethena Sufjan an Ismail ibn Ebi Khalid. Pričao ni Muhammed ibn Yusuf, njemu Sufjan prenoseći od Ismaila ibn Ebu Khalida. An Kajs ibn Ebi Hazim. Od Kajsa, sina Ebu Hazimovog, an Ebi Mes'udin ka, da je Ebu Mes'ud rekao. Dakle, Ebu Mes'ud radijallahu anhu prenosi ovaj hadis. Pročitat ćemo hadis pa ćemo ako bude kratko prokomentarisati. Kale rađulun, neki čovjek je došao i rekao je, ja Rasulallah, Allahu poslaniće, inni le ete eharu ani salati fil feđri, mima jutilu bina fulanun fiha. Allahu poslaniće, ja izostavljam, u nekim možemo prevod reći nekada i okasni, propustim sabah u džematu, zato što ovaj koji nam predvodi namaz, previše oduži sa namazom. On se žali Allahu poslaniku. Institucionalno rješavajte probleme svoje. Najlakše je govoriti, braću i sestri, pogotovo na društvenim mrežama. Ali zapamte jedno pravilo. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Ako ti je Allaha, ti stalo da riješiš problem, ima kome ćeš se obratiti. Ali ako ti je stalo da pričaš, onda pričaj. Ali nisi ušao u okvir hadisa, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Pogotovo kad ulaziš u intimu i privatne stvari pojedinaca. Dakle, žali se ovaj čovjek Allahom poslaniku na njihovog imama. Neki kaže da je to bio Ubej ibn Ka'b, koji je bio zadužen u mesečidu u Kubavu, da obavlja namaz. Nastavak hadisa. Fegadibe Rasulullahi sallallahu alaihi ve sellem. Pa se naljutio Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Na koga se naljutio? Na ovog čovjeka što mu je došao da se žali. Zato što ima problem. Zato što nije zadovoljan sa stanjem u zajednici. Se na njega naljutio. Naljutio se na onoga i na pojavu koju su izazvali oni koji su odgovornost imali, braće i sestre.
Ma ra'aytuhu, prenosi se od ovoga sahaba, gadibe fi mevdi'in kane ešedde gadaben minhu jaume idin. Nikad ga, kaže, nisam vidio ljuto kao što je bio ljut u tom trenutku. Subhanallah. Thumme kale, pa je nakon toga kazao, ja ejuhen nasu, o ljudi, inne minkumu nefirine. Zaista među vama ima onih koji razgone ljude. Femen emmen nase, feljete džavuz. Pa onaj ko predvodi ljude, koji ima nju namaz, feljete džavuz, neka skrati, neka vodi, neka obrati pažnju na to kako uči, koliko uči. Fe inne halfehu daife vol kebire vazel hađeti. Jer zaista iza njega ima slabih, iznemogli staraca i ljudi koji potrebu neku imaju. Ovaj smo hadis sve čitali već nekoliko puta u raznim formama, braćo i sestre, ali ovdje akcenat se stavlja na to. I kroz poglavlje samo mi već znamo na što ima Buharija stavlja akcenat. Na to da je dozvoljeno da se žališ na problem koji imaš u svome džematu, na problem koji imaš u svojoj zajednici. I ne samo da je dozvoljeno, braćo i sestre, nego je poželjno. Kako ćemo riješiti problem ako ne znamo šta je problem? Kako ćemo napredovati ako nismo otvoreni jedni prema drugima? Ako želimo samo da slušamo pohvale i bajke da je sve u redu. Pa nije sve u redu nigdje, ni u jednoj kući, ni u jednom džema, nije sve u redu. A na najljepši način treba probleme rješavati. To je stil Allahovog poslanika. Nekoliko samo poruka iz ovoga, braćo i sestre. Volio bi da budem zaista, hadis je već poznat, čitali smo ga, ali evo, ono što je meni u razmišljanje došlo i da ako od toga koristi bude, paste, najopasnija pojava koja može da se desi jednom vjerniku, jednoj vjernici, najopasnija pojava koja može da mu se desi je da odvoji ibadat, svoj odnos prema Allahu od muamelata, svog odnosa prema drugim stvorenjima. To je najopasnija stvar koja se vjerniku može desiti. Da odvojiš da je tvoja veza sa Allahom nevezano za ono kako se ti prema ljudima ponašaš. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doći će ljudi na sudnji dan. Imaće brda poput planine velika. I Allah će im ta djela u prašinu samo pretvoriti. Pita ashabi Allahu poslaniče, pa ko su ti ljudi? Da nam kaže ko su oni. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to su ljudi koji će klanjati kao što vi klanjate. Obavljaće i noćni namaz kao što ga vi obavljate. Ali to su oni koji kada dođu do Allahove granice, prekrše tu Allahu granicu. Kad se osame sa Allahovim propisima, prijeđu taj Allahov propis. Njihov namaz neće imati, braćo, nikakvu vrijednost kod Allaha. Zašto? Zato što nisu čuvali Allahove granice u drugim stvarima. Zato ja ne mogu da se ne ibretim kad vidim u nekom razumijevanju, kaže bitno je da on klanja, nije bitno kak, hala, važno da klanjaš. Mnogo je bitno da klanjamo, da to je najvažnija stvar, braćo i sestre. Ali važnost, veličina tvoga namaza nije samo u tome da si ti tijelom pao na seždu, nego da si ti spasio sebe i druge od sebe kad nakon namaza izađeš iz te džamije. U drugom hadisu kojeg vi znate, poslanik alejhi salatu vesselam kaže, znate li ko je bankrotirao, znate ko je muflis, ko je propalca? Kažu ko nema para, ko nema imetka. Pa kaže, nije to propalca, nego zaista pravi bankrot je onaj ko dođe na sudnji dan, braćo i sestre, sa namazom, sa postom, sa zekatom, sa hadžom, sa dobrim djelima. Ali udario ovoga, potvorio onoga, slagao na onoga, uzeo i metak kod onoga, prolio krv onoga tamo. Pa će Allah od njegovih dobrih dijela uzeti i davati tim koje je zakinuo. A ako mu zafali dobrih dijela, njihove će grijehe njemu na leđa prebaciti, dok ne uđu u džehennem. Vi znate taj hadis, svi ga znamo, braćo i sestre. A gledajte kako se ponaša jedni prema drugima. Treći hadis isto poznat svima nama. Znamo ga svi, ali nikad to ne razmišljamo da ti dođe čovječe pa da ja nisam od ovih koji su spomenuti. Kad su se ashabi žalili na ženu koja je, kažu Allahu poslaniče, klanja namaz i posti Ramazan. I ne samo to, nego na filu klanja i na filu posti. Ali kaže, uznemirava svoje komšije. Znate što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Hije fin nar, ona ide u džehennem. Braćo i sestre, mi moramo da mijenjamo taj svoj odnos prema našoj vjeri općenito. Nemoj da odvajaš ibadet od međuljudskih odnosa. I zato je Resulullah rekao dvije stvari zbog kojih će ljudi najviše ulaziti u džennecu. Et takva ve husnul huluk, bogobojaznost i lijepo ponašanje. I zato je uvijek šaljem poruku onim ljudima koji kažu bitno je da budeš dobar, da se lijepo ponašaš, važno je to. A to ti isto kao kad ne znam, dadneš 3 gola, primiš 4. Ti si sav trud uložio i izgubio utakmicu. Moraš da klanjaš namaz. Ali isto tako kad neko govori ja klanjam, šta me briga za ostalo, važno je to, bitno je to. Ali nemoj sam sebi golove da daješ. Jer da bi pobjedio moraš do kraja da ustreješ u svim porama svoga života. I zato, braćo i sestre, mi muslimani mora da naučimo jednu stvar. Da onaj, recimo, ko klanja čovjek, ali krade, laže, vara, potvara, zakida, uzima tuđi hak, ne ispunjava, ne izvršava svoje zadatke kako treba. Pogotovo tuđe pravo, a pogotovo pravo je tima i pravo zajednice čitave.
Znate šta znači uzeti svoju ruku, zavući i u državnu imovinu uzeti nešto? Nije tvoje, svi ljudima pripada tu i ti u svoj džep stavljaš to. Misliš da se obogatio sad ti. Ona insan koji to radi, a klanja na primjer, braćo i sestre, ja neću reći, ne ulazim u to, Allah je taj koji sudi, ali znajte, braćo i sestre, to nije namaz kako gospodar traži od robova svojih. Taj namaz, to nije namaz kako Allah traži od robova svojih. Nije svaki klanjač klanjač. Pa milijardu i pol muslimana, da 2 milijarde muslimana. Koliko nas ima, braćo i sestre? Allah Đelešanu obećao, pazite ovo. وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. Evo ti ibret jedan. Allah obeća u Kur'anu. A prije će se nebesa i zemlje rascijepiti, nego da Allah obećanje iznevjeri. Allah rekao, neće gospodar dozvoliti. وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. Neće Allah dopustiti ni jedan jedini put preko kojeg će nevjernici poniziti mu'mine. Pogledajte umet Islama danas. Ne jedan put, 1000 puteva. Na osnovu koji nevjernici ponižavaju muslimane, vjernike. Zašto? Zato što mi nismo vjernici kako treba. I zato nije svaki klanjač klanjač, braćo i sestre. Koliko mi vrijedimo, pitanje to. Vodite, ovi hadisi nam pomažu u tom pravcu. Nemojmo formalnu vjeru samo propagiram, deklariram onako. A u svom društvu haos izazivam. Koliko zaista ti vrijediš u svom džematu? Koliko vrijediš na radnom mjestu? Jel si među onima, kao što kaže Rasulullah ovdje, ima i koji razgone bolan? Postavljaju sve pitanje, pa da možda nisam ja taj. Šta ljudi pomisle, uđeš u džemat, uđeš na radno mjesto, uđeš. Vi znate, kad bi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vidjeli, šta bi kazali? El amin, evo ga, nek nam on presudi. Pas, i niko njega nije znao po tome kasnije što on klanja. Nije ga niko znao po tome što on posti Ramazan. Nego uvijek je očima nemuslimana bio to je onaj koji nas nikada nije ukrao. Nikad nas nije slagao. Nikad nije emanet iznevjerio. To je ono što ljudi hoće da vide u našoj vjeri. Braćo, moramo ovo da razumijemo. Ovo, u razumijevanju islama, namaz je stup vjeri. Ali ako on odgojno ne djeluje na nas, Allah najbolje zna koliko je taj namaz težak. Koliko si ti vrijedan kod Allah? Koliko si bit, da li razgoniš ili ne razgoniš? Postavljam to sve pitanje. Koliko vrijedim kod Allah Đelešanu? Jedan ashab je znao da vrijedi kao 1000 ljudi. Znate za slučaj kada Halid bin Velid traži od halife, pošalji mi pomoć. 30.000 muslimana, spominje se razni brojevi, ali evo, neki je 10 puta manje bilo. 30.000 muslimana na 200.000 neprijatelja. Pošalj mi pomoć. Kaže, samo dolazi jedan ashab i donosi pismo. Kaže, ja sam tražio 1000 da mi pošalje, ti došao sam. Kaže, mene je poslao halifa i poslao ti ovo pismo. I uzeo je, kad je to pismo, došao Ka ibn Amr, ashab. I sad u tom pismu samo piše, subhanala, napisao mu halifa ovako, o Halide, zaista vojska u kojoj se nalazi Ka ibn Amr ne može ponižena i poražena biti. Jedan čovjek koji kao 1000 vrijedi i pobjedili su neprijatelji Islama. A danas imaš milijardu muslimana koji možda kao morska pjena ne vrijedi. A svi klanjamo, jel da? Zato, od pojedinca krene to. Da li je zaista moj namaz namaz? I zato i sestre, važno jednu stvar. A to je čovjek koji recimo radi zulum, nepravdu čini. Ovo sve što sam spomenuo, krade, laže, potvara, uzima tuđi hak, ne radi kako treba, svoje, ne ispunjava to. A klanja namaz, znaj, on može uzeti abdest. On može da dođe na namaz, da se lijepo obuče, može da digne ruke prilikom početnog tekbira, može polako da klanja, znate. Može najljepše da stoji na namazu, da uči ne znati kakvim glasom, na seždu da padne. A znate šta nikad ne može, braćo i sestre? Takav insan nikad ne može da osjeti vezu sa Allahom Đelešanu. Jer Allah ne da zbog grijeha da tu vezu osjeti. I zato kad vidiš da ti je veza sa Allahom oslabila, znaje da si neki grijeh prema Allahu radio. A možda ti padaš polmano na seždu. Zato Imam Gazali kaže, u jednoj svoj izreci ima, kaže, ljudi koji padnu Allahu na seždu. A taj grijeh od sežde je toliko velik da kad bi se podijelio stanovnicima jednog grada, sve bi ih upropastio. Zato, braćo i sestre, ovaj nas hadis iznova podsjeća na to kakav je kvalitet našeg namaza. Dajte da budemo takvi vjernici da zaista ta vjera se primijeti u našem ponašanju. Da se primijeti u očima nemuslimana. To je cilj kojem hoćemo ti ja da idemo. To mi je važna poruka iz ovoga hadisa i zadnja završna poruka da razmišljam o tome, braću i sestre. Kad se naljutio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Pazite, Enes radijallahu anhu kaže, služio sam Allahu poslaniku 10 godina. I nikada, kaže, nije. Kad bi nešto uradio, rekao što si to uradio. I kad nešto ne bi uradio, nikad mi nije rekao što to nisi uradio. I znam se, 10 godina. Je li moguće da nije Enes griješio za 10 godina? Pa nije moguće, čovječe. Nije ljudski to. Enes radijallahu anhu kao insan koji je
Pogriješio je sigurno. Zašto se Rasulullah nije na njega nikad ljutio? Pa zato što je prirodno da pogriješi tu. Ljudski je da pogriješiš i nije mu stalo bilo da krši Allahove zakon i da krši Allahove propise. Pogriješimo, idemo dalje, ispravimo ako bude, da popravljamo se. Ali se nije ljutio zato Rasulullah. Ovo je poruka roditeljima koji se ljute na svoje dijete koje tek uči šta je život. Ovo je poruka učiteljima koji se ljute na svoje učenike koji još uvijek nisu spoznali možda koliko je važno i veliko znanje. Poruka svim ljudima, dakle Rasulullah se ne ljuti na ljude koji čine neke početničke, nenamjerne greške. Ne ulazi svjesno u to i ne krši Allahu šerijat. A znate kad se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naljutio? Paste, kad je tuđi hak u pitanju. Pa među njima ima volan starijih, ima bolesnih, ima ljudi sa potrebom. Idi sam, klanjaj pa razvuci koliko hoćeš. A daj da imaš osjećaj za brata u safu. Kroz ovo Muhammed a.s. odgaja ashabe, pa vodite računa jedni od drugima. Imajte osjećaj jedni za drugi. U drugom hadisu Rasulullah kaže innema tun sarune bi du'afaikum. Zaista vas Allah pomaže preko najslabijih među vama. Pa kad mi najslabije među nama zanemarimo, a okrenemo se samo direktorima, šefovima i onim koji su javne ličnosti, koji novca imaju, ugleda imaju, samo njima je bitno fin biti. A zanemariš onoga od koga ništa ne možeš dobiti. Zna da ti Allah podršku neće dati. Jer mi Allah kaže pomaže vas gospodar preko onih koji su najslabiji među vama. I zato Rasulullah tako ashabe odgaja. Ima i osjećaj za onoga u safu, bolan sa sobom. Razumi brata svoga. Osjeti njegov problem. Pomozi mu koliko možeš. Pa ako ne možeš pomoći, nemoj makar otežavati. I znate kad se Rasulullah naljutio, braćo i sestre, vidite, dakle, kad je u pitanju tuđi hak, tuđe je pravo, kad je interes vjere opći u pitanju i kada dođe do kršenja Allahu dželšanuhu prava. Jedne prilike, jedna žena iz Kurejša, iz jednog onako uglednog plemena, ugledna bila, ukrala nešto. I pročulo se to i dođe to do Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I sada iz ovoga plemena kažu šta da radimo sada, Allahu poslanik je rekao da je propis takav, on će nju da kazni. Hajmo poslat nekoga da se zalaži za ovu našu sestru, da je ne kazni Allahu poslanik. Zato što je uradila taj prijestup. I nakon toga dođe Usame ibn Zaid. Ko je bio Usame ibn Zaid? Sin od Zaida ibn Harisa. Muhammedovog alejhi salatu vesselam posinka. Dakle, emotivno je vezan. Kao da mu je unuk, eto. Ali kao da mu je unuk bio. I dolazi i on moli Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zalaže se, nemoj da kaznite tu ženu. Pusti Allahu poslanice tu. A uradila, dakle, grijeh, uradila nešto što je Kur'anom zabranjeno. Javno prekršila pravila šarijata i vjerozakon. I Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, se tad ljuti, braće i sestre. Tad se ljuti Allahu poslanik. Niko njega nije uvrijedio, nikom ružnu riječ nije kazao, ali se ljuti zato što se Allahovi propisi krši. I kaže onu rečenicu. I ovo bi trebao da bude, braće i sestre, slogan našeg naroda općenito. Svakog insana na dunjalku, ali našeg naroda posebno. Jer mi smo često nepravdi po ovom pitanju. I kaže, o Usame, pa zar ćeš da se zalažeš? Krši se Allahu propis i njegov zakon. A ti se zalažeš da spasimo nekoga po tom pitanju. Pa zar da ugodimo ljudima na račun Allahu dželšanu propisa? I onda kaže, znajte ljudi da su raniji narodi propali. Zato što kada bi ukrao neko ko je bogat, neko ko je poznat, neko ko je iz jake porodice, pustite ga, kažu. A kada bi ukrao neko ko je bio siromašan, ko je nejak bio, njega bi kaznili. Tako mi Allaha, kada bi Fatima, kćerka Muhammedova, ukrala, ja bi joj prvi ruku odsjekao. Naravno, njoj ne priliči da ukrade, ali radi ibreta, radi pouke, braćo i sestre. Tad se Rasulullah ljuti. A gledajte nas danas. Vidiš zulum u društvu, na radnom mjestu, kod kolega, bilo šta. Bolite briga, bro. Ne dotičete tu. Nemaš osjećaj uopšte za to. Ali teba ako se uradi, tebe nepravda, tad si najglasniji. Pa ne ide tako, brate i sestra. Ne može tako to da ide. A očekuješ da te Allah pomogne. Pa u najmanju ruku osudi u srcu svome. Kad vidite neko zlo, ako možeš promijeni ga ruku, hadis ide. Ne možeš ruku, govori protiv toga. Ne možeš ni to. Pa de makar osudi ovdje. Ali znaš tak, ako ovdje ne možeš osuditi, vidiš ljudi kradu, ljudi varaju, ljudi zakidaju, ljudi harame čine, u džehennem ljudi idu i svejedno ti ovdje. Pa znaš, kao da imana nema čovjeku u srcu. A svi bi se javili kad bi njihov interes bio u pitanju. Dok moji kradu, mogu da kradu. Ali kada dođu iz druge tamo partije, stranke iz drugog džemata, sad smo najglasniji. Pa neće Allah to pomoći, braće i sestre. Princip je princip i za sve važno. E kad takva generacija muslimana mi budemo bili, kad na taj način naučimo, i žalim se na svoga imama, jeste, on će ako bude promijeniti to, zato što je čestit. Možda nije namjerno uradio to, ali ćemo promijeniti ako bude to. Imam pravo da se požalim, nedostaje mi to, hajmo riješiti moj problem. To je, pazite, takvom društvu je Rasulullah učio svoje ashabe. Imaš problem, hajmo ga rješavati.
Resulullah nas je učio da se ljutimo samo radi Allaha i radi interesa opšte, ne radi sebe. Nemoj se radi sebe ljutiti. Nemoj radi svoga egoizma. Kad su jednom velikanu došli svašta mu u lice onako ružno kazali i prosuli, on se uopšte nije naljutio. Pitao ga, kaže, kako si to, kaže, što se ne ljutiš? Pa kaže, to sve što su kazali, to sve, kaže, ide u knjigu njihovih loših djela, ne ide, kaže, u knjigu mojih djela. Treba gospodara spoznati. Ja molim Allah da nas pomogne, ako bude počasti na ovom putu, da budemo od onih insana, braću i sestri, koji zaista, na pravi način, vodite račune, nemojte da odvajamo ibadet od međuljudskih odnosa. Nemojte to da odvajamo. Namaz nije odvojen od tvog ponašanja prema ljudima oko tebe. Namaz mora da ti pomogne da se odgajaš kako da djeluješ. Vodi računa kad se ljutiš, radi čega se ljutiš. I vodi računa koliko čuvaš principe, koliko ti je bitan svaki insan u tvome safu. Koliko te boli problem i nepravda svakog insana koji s tobom je u tvom narodu, u tvom džematu, u tvojoj zajednici. Ja molim Allah da nas počasti, da ove poruke ako Bog da usvojimo, da razmišljamo o tome, ako Bog da budemo ključevi dobra u našem društvu. Amin, arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar oprosti nas grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah zaštiti nas od džehenneme i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar naš počast nas da koračamo čvrsto putem pravim. Gospodar počast nas da slijedimo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na način kako si ti zadovoljan. Allahu daj da la ilaha illallah stani u srcima našim. Gospodar neka nas najveće riječi la ilaha illallah prati kad sa dunjalka krenemo. Gospodar počast nas da naše namaze čuvamo. Gospodar počast nas da nas naši namazi odgajaju. Gospodar počast nas da imamo snage da priznamo greške svoje. Gospodar počast nas da budemo od onih koji priznaju kada ih kritikuju kako bi sebe mijenjali. Gospodar nemoj da budemo od onih koji žude za pohvala mi ako pohvale zaslužili nismo. Gospodar počast nas da budemo od onih koji popravljaju društvo, stanje u društvu svome. Gospodar počast nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu daj da vidimo šta je to što nas od tebe udaljava pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar naš počast nas da budemo od onih koji će dočekati još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar počast nas da nikada ni trun harama ne uđe u džepove naše. Počast nas gospodar nikada da ni trun harama ne uđe u stomakove naše. Gospodar počast nas sačuvaj naše porodice od svakoga zla, od zavidnika koji zavi svoju nekri, od onoga koji mrzi, onoga koji ohol, koji nam dobro ne želi. Gospodar pomozi ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Počasti ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Allah daj da budemo od onih koji popravljaju stanje pa makar za jedan mali procenat naprijed, a nemoj da budemo od onih koji kvari stanje pa ni za najmanji dio unazad. Gospodar naš, počast nas da budemo drobova tvojih s kojima ćeš biti zadovoljan dan kad se s tobom sretnemo. Gospodar, počast nas da imam osjećaj jedni za drugi. Gospodar, počast nas da rješavam i da pomažem u problema koje imaju ljudi oko nas. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Gospodar, počast nas da nas vode oni koji su najbolji među nama. Gospodar, nemoj da nas predvode oni koji su najgori među nama. Allah, počast nas da budemo od onih koji nastoje da žive po Kur'anu i sunnetu Muhammeda alejselama. Gospodar, smiluj nam se na dan kada ni metak, ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.